Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Gledate večernje izdanje Infobloka UEKO televizije. Ja sam Tajana Stjepanović, a ovo su vesti dana. Skupština grada isplatit će radnicima Zorke jednokratnu pomoć u iznosu od po 15.000 dinara. Ovo je jedina odluka koju su odbornici doneli jednoglasno na današnjoj sednici. Visoke temperature uticaće na skori početak žetve. Već ove nedelje se očekuje početak žetve ječma, a u narednih desetak dana i početak žetve pšenice. Više od polovine malih i srednjih preduzeća u Srbiji planira da u narednom periodu nastavi sa investicijama i otvaranjem novih radnih mesta, čulo se na seminaru održanom u Subotici. Subotičane izjedaju komarci. Iako najavljeno za četvrtak, avionsko zaprašivanje će zbog kiše verovatno biti odloženo. Odbornici Skupštine grada jednoglasno su usvojili odluku o dodeli jednokratne pomoći radnicima Zorke Clotilde, koja je pod stečajem. Odobreno je 13 miliona dinara, s tim da će ove godine biti obezbeđeno 8 miliona, a sledeće 5 miliona dinara. Odlučeno je na 17. sednici lokalnog parlamenta. Odbornici lokalnog parlamenta usvojili su odluku o dodeli jednokratne pomoći za 523 zaposlena u Zorci Clotilde, koje je pod stečajem. Svaki radnik će dobiti oko 15.000 dinara. Evo danas ispred koordinacijog odbora protesta radnika Zorke, ja i Duki Žbela smo bili ovdje na prilikom donošenja ove odluke i moram reći da na osnovu toga uskoro trebalo preko Centra za socijalni rad svaki radnik od 523 da dobije 15.300 dinara. Znači, mi na osnovi odluke tražimo da se ta isplata što prije krene, jer veliki pritisak ljudi traže da se to što prije uradi. Dvočasovna rasprava vodila se oko usvajanja odluke o dodeli stipendija na teritoriji grada. Po novoj odluci, gradonačelnik i komisija imaju veće prava. Stipendije se dodeljuju najboljim učenicima i isplaćuju u 10 jednakih mesečnih rata. Dakle, mi smo objedinili sve studente dalje. Uključeni su i svi nacionalni saveti. Nacionalni savet Bunjevaca nije imao svoju fondaciju, Nacionalni savet Roma nije imao svoju fondaciju. Mi smo ovim obuhvatili sve nacionalne savete, što je u skladu sa zakonom donešenim 2009. o značaju nacionalnih saveta, i mislimo da smo stvorili jedinstveni kriterijum o stipendiranju studenata. Polemika između pozicije i opozicije u lokalnom parlamentu povela se oko pitanja da li će učenici mađarske nacionalnosti biti oštećeni zbog novog načina bodovanja. Pozicija smatra da neće i da će novom odlukom stipendije otići u ruke najboljih đaka sa teritorije Subotice, dok opozicija ne deli to mišljenje. Ja samo kažem u interesu svih nas da obratimo pažnju na izlaganja, pogotovo neke osjetljive cifre kad koristimo, pogotovo kad se dotičemo tog naciona, znači uz maksimalno uvažavanje ovih drugih. Ja nigde u onom predlogu nisam pročitao da je bilo koja nacionalnost istaknuta, favorizovana ili, ne daj Bože, diskriminisana. Znači, svi u startu, u polaznosti su jednaki. O tome govorimo. Mi, makar kako dobro naučimo jezik sredine, nikada, ali nikada nećemo govoriti kao vi, kome je materni jezik. Pa i obratno je to pravo. Kao što je gospodin Ante će njegova deca pričat mađarski, nikad neće pričat kao što je nama to materni jezik. I to je normalno. E sad, upravo o ovim sitnim razlikama, ali realnim, to je realnost. Rasprava se vodila i oko izbora članova Upravnog odbora Privremeno-tehnološkog parka. Opozicija je kritikovala poziciju što u Upravnom odboru nema Mađara. Ja mislim da broj članova mađarske nacionalnosti u Upravnim odborima prati strukturu stanovništva. Na 17. sednici Skupštine grada odbornici su usvojili i plan detaljne regulacije o postavljanju montažnih objekata i letnjih bašti na peščanoj plaži na Paliću. Visoke temperature aktuelne u posljednjih nekoliko dana uticaće na skori početak žetve. Već ove nedelje se očekuje početak žetve ječma, a u narednih desetak dana i početak žetve pšenice. Ukupna žetva u subotičkom ataru biće obavljena na 22.355 hektara, od čega je pod pšenicom 17.100 hektara, a pod ječmom 2.040 hektara. S tim u vezi, od juče je zabranjeno loženje vatre na otvorenom prostoru i u ekonomskim dvorištima, a poštovanje zabrane kontrolisaće pripadnici MUP-a i poljočuvarska služba. Procenjuje se da će aktuelne vrućine, osim na početak žetve, uticati i na prinos.
Ono će sigurno izazvati takozvano prinos sazrijavanje useva i odneće jedan deo prinosa koji je realno mogao biti realizovan s obzirom na potencijal useva, s obzirom da je sa vegetacija protekla u znaku relativno dobrog razvoja pšenice i ostalih stanih žita. Nažalost, evo, ovo su krajnji neki ekstremi koji su karakteristični za ove generalne klimatske promjene i one će sigurno uzeti svoj deo prinosa. Udruženje Tehnologija i društvo organizovalo je danas predavanje na temu Srbija i Evropska unija, korak dalje ili bliže. Predavanje koje je održala profesorka makroekonomije na Ekonomskom fakultetu doktorka Danica Drakulić bilo je namijenjeno studentima i mlađim asistentima Ekonomskog fakulteta, gdje je ona iznela egzaktne podatke o standardima Evropske unije u pojedinim oblastima i ispunjenosti tih istih standarda u Srbiji, te uporedila podatke i ekonomske pokazatelje naše zemlje i Evropske zajednice na osnovu kojih se vidi koliko smo blizu, to jest koliko daleko od Unije. Osnovna dilema koja je izneta pred okupljene bila je da li je Srbija se kreće ka središtu ili periferiji Evropske unije. Po mišljenju profesorke Drakulić, Srbija se po mnogim ekonomskim aspektima nalazi čak i na udaljenoj periferiji u odnosu na Evropsku uniju, te da su u tom pravcu išle i tranzicijske odluke u posljednjih 10 godina. Zato što mi nismo učinili prave ekonomske reforme, što se o privrednim reformama veoma malo govori, nije mnogo postignuto na ekonomskom planu, jer je pitanje ulaska u Evropsku uniju ne samo političko pitanje, već pre svega ekonomsko pitanje. Srpska ekonomija nije orijentisana ka izvozu i ka investicijama, nego ka potrošnji i mislim da je tu ključni razlog što su svi njeni ključni parametri bili u velikom zastoju i kada je u pitanju ekonomski rast, visoka nezaposlenost, visok spoljnotrgovinski deficit, visok fiskalni deficit. To su neke od glavnih makroekonomskih neravnoteža, a pre svega imperativ je postići veću međunarodnu profitabilnu konkurentnost, dakle veći izvoz. Uprkos činjenici da se danas gotovo svako drugo preduzeće u Srbiji suočava sa padom potražnje za svojim proizvodima i uslugama, a da svako treće ima probleme oko naplate potraživanja, više od polovine malih i srednjih preduzeća u Srbiji planira da u narednom periodu nastavi sa investicijama i otvaranjem novih radnih mesta, istakao je danas u Subotici regionalni direktor ProKredit banke Ranko Makivić na seminaru namijenjenom predstavnicima malih i srednjih preduzeća koji je organizovala ova banka. Institucija. Predavači iz oblasti marketinga, predstavnici Privredne komore kao i ProKredit banke pozvali su prisutne predstavnike MSP sektora da na izazove sa kojima se susreću ne gledaju kao na nepremostive prepreke, već kao na dodatni podstrek za unapređenje svog poslovanja i jačanje konkurentskih prednosti. U regionu koji pokriva regionalna privredna komora Subotica živi oko 220.000 stanovnika u kojem posluje 6.200 preduzeća i oko 7.000 preduzetnika. Od tog broja čak 99,7% čine mala i srednja preduzeća, što znači da samo oko 35 preduzeća spada u velike sisteme. Strategija razvoja regiona predviđa da se dalji razvoj kreće u pravcu pružanja usluga, mada ne bi trebalo zapostaviti ni proizvodnu delatnost, pre svega u oblasti agrara i prehrambene industrije, kao i malih i srednjih preduzeća u metalskoj i elektrostruci. Najnovije polaganje kamena temeljca velikog giganta metroa u Subotici pokazuje da je Subotica vrlo interesantna sa stanovišta usluga. Međutim, mi moramo da znamo da u Subotici ili u ovom regionu živi oko 220.000 ljudi i nemoguće je da kompletan broj radno sposobnih bude zaposlen u uslugama. Realno, taj broj je negdje oko 20% koji mogu da rade uslužno. Znači, za ostali deo mora se pronaći u proizvodnoj sferi. Po podacima ProKredit banke, svako drugo preduzeće u Srbiji ima problem sa naplatom potraživanja, a svako treće za padom tražnje svojih proizvoda. U posljednjim godinama sektor malih i srednjih preduzeća više traži kredite za likvidnost, dok je ranije odnos između ovih i kredita za investicije bio izjednačen. Ova banka, pored finansijske podrške, svojim klijentima pruža i edukativnu podršku, tako da kašnjenja u otplati duže od 90 dana ne prelaze 2,5% ukupno odobrenih kredita u ovom sektoru.
Svi se slažemo da je Srbiji potreban veći rast, veći izvoz. Ključno pitanje jeste kako, a deo odgovora na to pitanje leži u poslovanju malih i srednjih preduzeća, spremnosti njihovoj da inoviraju, spremnosti da sagledaju sadašnju situaciju i donesu neke kvalitetne odluke koje će poboljšati poslovanje. Mi na ovaj način želimo da im približimo određena znanja i veštine koje mogu biti od ključnog značaja za upravo donošenje takvih odluka i za poboljšanje poslovnih performansi. Ova banka je na jednom mjestu okupila više desetina predstavnika malih i srednjih preduzeća iz regiona kako bi iz prve ruke od stručnjaka renomirane trening akademije kompanije PricewaterhouseCoopers čuli ideje kako da unaprede svoj biznis, produktivnost zaposlenih i zadovoljstvo klijenata. Trgovina je jedan od značajnih segmenata u kojem su aktivna mala preduzeća i srednja preduzeća, a i veća također, jer znamo da učešće trgovine, odnosno usluga, u bruto društvenom proizvodu ove zemlje raste. Mislim da je sada negdje oko 60%. U Americi gdje sam dugo živio, to je sada skoro 80%. Znači 80% vrijednosti se stvara kroz usluge, a ne kroz proizvod. A to ako je to globalni trend, onda je to nešto što vidim ovdje kod nas, taj porast, i to će biti sve više. ProCredit banka je i tokom prošle godine organizovala serijal edukativnih seminara za predstavnike malih i srednjih preduzeća kojima je prisustvovalo oko 2000 privrednika. Izdaci domaćinstava u Srbiji za ličnu potrošnju bili su u prvom ovogodišnjem kvartalu 40.977 dinara, a najveći udeo imala su izdvajanja za hranu i bezalkoholna pića od 40,9%, saopštio je u utorak Republički zavod za statistiku. U prva tri mjeseca domaćinstva su mjesečno raspolagala sa u proseku 45.246 dinara, pri čemu su 94,3% ukupno raspoloživih sredstava činili prihodi u novcu, a ostalo prihodi u naturi. Najveći udeo u novčanim prihodima pokazuju zvanične statistike, imali su prihodi iz redovnog radnog odnosa 46,9% i penzije 36,8%. Zbog nedostatka podrške volonterizmu i sticanju prakse za mlade u kulturnim ustanovama Subotice, Fokus fondacija od septembra započinje program Volonterski kultur klub, namenjen mladima zainteresovanim za obavljanje volonterske prakse u gradskim ustanovama kulture. Fondacija Fokus u projektu će imati ulogu medijatora između volontera i mreže kulturnih ustanova, te će pružati mentorsku podršku. Posle uspješno obavljene prakse u kulturnim ustanovama, svaki član stiče uslov za prijavljivanje na program Evropskog volonterskog servisa koji omogućava dugoročno volontiranje u jednoj od zemalja Evropske unije, za koji je Fokus fondacija od aprila i zvanično akreditovana. Mladi ljudi treba da ispune upitnik koji se nalazi na našem sajtu i naravno ako nemaju pristup svjetskoj elektronskoj mreži mogu da dođu u naše prostorije da preuzmu formular. Potrebno je da se taj formular ispuni, da se pošalje CV i motivacijno pismo kada će nakon selekcije mladi ljudi dobiti volontersku knjižicu i odlaziti na razgovore u institucijama kulture za koju iskažu interesovanje. Pokrajinski sekretarijat za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova je pokrenuo projekat izgradnje montažnih kućica sa rustičnom okućnicom u stilu vojvođanske etno kuće, kao mesta gdje će se izlagati i prodavati suveniri i rukotvorine seoskih žena iz Vojvodine, najavio je pokrajinski sekretar za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin. Ideja za izgradnju tipskih objekata za prodaju suvenira i rukotvorina koje izrađuju vojvođanska udruženja žena potekla je od Pokrajinskog sekretarijata za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova, a idejni projekat je izradio Nacionalni park Fruška Gora. Suvenirnica će biti izgrađena od drveta sa tipičnim sunčevim zabatom, ukrašenim ulaznim vratima i isturenim prozorima, kibic fensterima, sa đermom i ukrasnom rustikom u dvorištu. Etno suvenirnice će u saradnji sa turističkom organizacijom Vojvodine biti podignute na turistički najatraktivnijih 20 lokacija u celoj Vojvodini. Te kućice bit će ustupljene na upravljanje udruženjima žena, pa će neke od njih imati mogućnost da se tu i zaposle. U proteklih nedjelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 25 saobraćajnih nezgoda, od kojih je 13 sa nastradalim licima i 12 samo sa materijalnom štetom. U ovim saobraćajnim nezgodama 5 lica je teže, a 10 lica lakše povređeno.
U toku navedenog perioda sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju. Tom prilikom je podneto 18 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 55 obaveštenja o učinjenim saobraćajnim prekršajima. Kontrolisano je ukupno 211 vozila različitih kategorija. U toku protekle nedelje vatrogasna jedinica je intervenisala 18 puta, a jutros je u požaru koji je izbio u 4 časa život izgubio Ilija Ć, rođen 1929. godine iz Subotice. U požaru do kojeg je došlo usled nepažnje izgoreo je deo pokućstva jednosobnog stana u kojem je živeo Ilija Ć. Uviđaj na licu mesta izvršili su policijski službenici policijske uprave u Subotici i odeljenja za vanredne situacije u Subotici. A ako ste prethodnih dana želeli da uživate napolju, to vam sigurno nije pošlo za rukom, jer su preko dana temperature bile izuzetno visoke, dok su uveče pravu smetnju predstavljali komarci. U Subotici je do sada vršen tretman protiv odrasle forme komaraca, jedino sa zemlje, međutim to sigurno nije dovoljno, jer se građani Subotice svakodnevno obraćaju redakciji TV U Eko, žaleći se na komarce. Naši sugrađani kažu da im veliki problem predstavljaju komarci i da je prethodnih godina mnogo bolje rešavan problem njihovog uništavanja. Normalno, sad u ovo vreme jeste, posle ove kiše, jako puno ima komaraca. Imam problema zato što imam malo isto unuka od 7 godina i sva je u krastama zbog tih komaraca. Samo ne znam da će to nešto da se preuzme, da se uradi. Pa mi van grada imamo dosta problema, možda u gradu ne, jer čula sam da ovde sa nekim drugim načinom su prskali, ali boga mi van grada pa već posle 7-8 ne može na terasi sedeti. Tako da ja mislim da malo više bi trebali posvetiti pažnje. Trebali su već zaprašivati, pa zbog, na Paliću zbog male gostione, ne male gostione nego letnje pozornice u petak na primjer. To je sramota, ipak je vreme za zaprašivanje već. Iako smo u prepodnevnim časovima pokušavali da dobijemo odgovor kada će se naši sugrađani osloboditi komaraca, to nismo uspeli jer su nas nadležni prebacivali od službe do službe. Da podsjetimo, aviotretman je zakazan za period između 17. i 24. juna, međutim, meteorolozi već od sutra najavljuju kišu. Za U Eko televiziju, Ivana Radinović. U hotelu Galerija danas je otvoren novi objekat supermarketa Valdi. Ovo je osmi po redu Valdi objekat u Srbiji. Radno vreme je od 7 časova do 21 čas. Valdi supermarket u svojoj ponudi ima voće i povrće, sopstvenu pekaru gde je stalno u ponudi svež hleb i peciva, zatim postoji odeljenje mesa i mesnih prerađevina, mlečnih proizvoda, konditorskih proizvoda, veliki izbor pića kao i odeljenje za domaćinstvo i školski pribor. Prva tri dana od otvaranja svaki stoti kupac dobija besplatnu kupovinu. Također kupce očekuju i brojni pokloni. U Valdi supermarketu u toku je i akcijsko sniženje. Postoji mogućnost plaćanja svim platnim karticama kao i odloženo plaćanje čekovima građana 30, 60 i 90 dana. Svim kupcima dostupno je i besplatno parkiranje 3 sata u garaži hotela Galerija. Subotički Valdi radi negde od oktobra, tako. Dosadašnjim poslovanjem smo zadovoljni. Posebnost ove radnje jeste u specifičnoj opremljenosti, kao što vidite, i jednom višem nivou kvaliteta usluge. Nadam se i sa nižim cenama. Iz štampe je izašao novi broj gradskih novina za srednjoškolce 5+. Izdavač novina je Dom učenika iz Subotice, a pod pokroviteljstvom Gradskog veća i Fokus fondacije. Tekstove pišu i uređuju učenici iz više subotičkih srednjih škola, a junski broj donosi pregled dešavanja ovog leta, intervju sa direktorkom hemijske škole Gabrielom Korom, kao i balerinom Natalijom Rajičević, vesti iz škola i još mnogo toga interesantnog za srednjoškolski uzrast. Poseban poklon svim čitaocima su dva postera fudbalska reprezentacija Srbije i bend Sabatka. Novine su dvojezične, a dele se besplatno po subotičkim srednjim školama. Novi broj se može preuzeti i na web adresi www.novine5plus.com. Novine 5plus su pokrenule i portal www.maturantisubotica.com, na kome su postavljene maturske slike svih subotičkih maturanata, razvrstane po školama i odeljenjima, kao i fotografije sa proslave maturskih svečanosti.
a zbog radova na mreži sutraće bez struje od 9 do 13 časova ostati potrošači u Subotici u delu ulice Jovana Mikića između 51. divizije i Lukač, Đerđa, Dalija i Bračka. U sportskom bloku govorimo o početku priprema fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Voda, a kako Jueko saznaje, dosadašnji igrač subotičkog kluba Vidak Bratić produžio je ugovor na još godinu dana. Fudbaleri iz Spartaka Zlatibor Vode počeli su pripreme za novu fudbalsku sezonu. Narednih 10 dana subotički tim pripreme će obavljati na gradskom stadionu, a krajem meseca ekipa odlazi na pripreme na Zlatibor. Dosta smo imali vremena za odmor, iza nas je 4 nedelje pauze koje smo, nadam se, svi iskoristili da se što bolje odmorimo, da napunimo baterije, što se kaže, za ono što će nas čekati ove takmičarske godine, a to je već sledećeg meseca, znači učestvujemo u tim kvalifikacijama za Ligu UEFA i činit ćemo sve da se već od danas počnemo spremati onako kako treba i da spremni dočekamo to prvo kolo. Na prvoj prozivci bilo je 20 igrača. Pojavili su se igrači koji su i na probi, kao i priključeni igrači iz mlađih selekcija. Do odlaska na Zlatibor biće poznati i igrački kadar. Čuli smo kroz novine da šef dolazi iz Južne Amerike, da je bio 22 godine tamo probao kao trener. Sigurno, ja mislim da svi igrači zajedno ćemo dati jedan doprinos treneru, isto da mu pomognemo da što pre uklopi u ovu sredinu našu i da nas vodi onako kako treba i... Mislim, to je za početak najbitnije. Igrači iz Spartaka Zlatibor Vode kao i stručni štab svesni su šta se od njih očekuje u narednoj takmičarskoj sezoni koja neće biti ni malo laka. Fudbaleri iz Spartaka Zlatibor Vode imaće malo veći pritisak s obzirom da su ovogodišnju sezonu završili kao četvoroplasirana ekipa, a samim tim obezbedili su i učešće igranja na međunarodnoj sceni. A sutra će biti nešto svežije vreme. Evo detalja. Meteorolozi za sutra predviđaju promenljivo oblačno vreme povremeno sa kišom. Duvaće slab istočni vetar. Minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna 28 stepeni Celzijusovih. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na asmatičare, srčane bolesnike i psihički osetljive osobe. Od meteoropasnih reakcija se očekuju glavobolja, umor i vrtoglavica. I zdravim obolelim osobama se preporučuje da smanje svoje aktivnosti i da poslušaju savete lekara kao i da se adekvatno zaštite od UV zračenja. Također se svim učesnicima u saobraćaju savjetuje oprez. I za kraj infobloka još jednom gledamo najvažnije vesti. Skupština grada isplatit će radnicima Zorke jednokratnu pomoć u iznosu od po 15.000 dinara. Ovo je jedina odluka koju su odbornici doneli jednoglasno na današnjoj sednici. Visoke temperature uticat će na skori početak žetve. Već ove nedelje se očekuje početak žetve ječma, a u narednih 10 dana i početak žetve pšenice. Više od polovine malih i srednjih preduzeća u Srbiji planira da u narednom periodu nastavi sa investicijama i otvaranjem novih radnih mesta, čulo se na seminaru održanom u Subotici. Subotičane izjedaju komarci. Iako najavljeno za četvrtak, avionsko zaprašivanje će zbog kiše verovatno biti odloženo. I naravno, ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati i na našem sajtu jueko.rs, gdje također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktualne dešavanja, kao i putem vaših mobilnih telefona na web adresi m.jueko.rs. Bilo je ovo večernje izdanje Infobloka. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer!